Šta je tačno launch pool na Bybit? Ukoliko ste korisnik Bybit berze, launch pool će vam biti jedna zanimljiva opcija. U suštini launch pool je opcija koja vam dozvoljava da zarađujete airdropove koristeći Bybit menjačnicu. U suštini vi stekujete neke od aseta i uz pomoć tih aseta vi dobijate airdropove u određenom vremenskom roku. Nalazimo se na stranici samoga Bybita, odnosno na sajtu Bybita i same stranice launch poola, gdje ćemo u osnovi preći kako tačno funkcioniše s ovom launch pool i kako funkcionišu ovi tokeni, odnosno airdropovi. U suštini evo vidimo prvi token Hadel. Hadel možete stejkovati na primjer sa samim Hadel tokenom. Ukoliko stejkujete sa Hadel tokenom, ovdje možete vidjeti price pool, odnosno koliko ovih tokena dolazi u sam pool, odnosno sama količina tokena koja će biti raspoređena. Onda imamo sa MNT-om, dakle ukoliko stejkujete MNT, dakle dobit ćete Hadel token također, imamo price pool 2 miliona tokena i ukoliko se izaberete za USDT, price pool je 3 miliona tokena i također dobra informacija da ovdje vidimo koliko dakle imamo ljudi koji su dakle u ovom poolu. Što se tiče još nekih važnih informacija, ovdje imamo APR. U suštini APR je nagrada na godišnjem nivou. Ukoliko stejkujete Hadel, vidimo da je APR ubedljivo najveći, dakle 255%. Razlog zašto je ovdje APR tako veliki je zato što vi stejkujete ovaj Hadel token. Međutim, sama cena tokena naravno može da varira, da ide gore ili dole. Dok što se tiče nekih sigurnijih tokena kao što su MNT i USDT, vidimo da je APR mnogo manji. U suštini, ukoliko vi stejkujete, na primjer, reći ćemo ovim primjerom 100 USDT-a, vaša nagrada na godišnjem nivou bi bila 18,35% u samom Hadel tokenu. Eto, to su neke važne informacije koje je potrebno da znate. Ukoliko želite da stejkujete, naravno kliknut ćete na Stake Now, dodati vaš USDT i stejkovati. Još jedna važna informacija što se tiče dakle ovoga stakinga ili ovoga farmanja, da ono ima određeni vremenski period. Za Hadel token vidimo da je ona između 2.5. i 9.5. Dakle, farmanje ovoga tokena traje ukupno 7 dana, nedelju dana i imamo price pool, ukupan price pool od 6,5 miliona tokena koji će biti raspoređeni. Naravno, najviše će dobiti oni koji su stavili najviše tokena, bez obzira da li to bio USDT, MNT ili Hadel. U suštini, ko da najviše, oni dobija procentualno najviše. Ovdje možemo vidjeti total stake, dakle totalna količina koja je stejkovana tokena za svaki par. Informacije na ovoj stranici, kao što vidimo ovdje gore, su da je total price pool, odnosno koliko je do sada isplaćeno putem samih launch poolova, dakle $60 miliona i imali smo više od 5 miliona dakle, ljudi koji su učestvovali na samom launch poolu i 52 projekta. Ukoliko scrollamo dole, vidimo druge projekte. Imamo dole je sad jedan poznati projekat i u suštini sve funkcioniše po istom principu. Dakle, imamo količinu samoga dola koji će biti raspoređen, imamo dakle 4 miliona dola. Ukoliko stejkujemo dolo, dobijamo 800.000 za sam price pool. Ukoliko izaberemo MNT ili USDT, vidimo koliko će se dobijati po samom price poolu, odnosno to je ukupna količina kao što smo rekli koja će biti raspoređena i ona se deli sa brojem korisnika. Za USDT vidimo 46.000, za MNT 15.000 i tako dalje. Dakle, ovo je cela matematika. Ukoliko još jednom ponavljam želite da stejkujete i da zarađujete putem dakle, launch poolova, spremite USDT, MNT ili token dakle, koji vi želite da farmate, stejkujte ovdje, kliknut ćete Stake Now, jedino pravilo koje morate da ispunite, dakle da ste verifikovani, morate proći level 1 verifikaciju na Bybitu, odnosno taj takozvani KYC. Ukoliko imate još nekih pitanja, kada dođete na ovu stranicu, ovdje ćete imati FAQ, dakle dobit ćete poznate pitanja i odgovore. Evo u suštini to je launch pool, dakle jedna opcija gdje možete dobijati airdropove i iskoristiti vaše tokene koje ne želite da tradujete u ovom trenutku kako bi zarađivali neki dodatan pasivan prihod. Launch pool je jedna veoma popularna opcija i vidimo da zaista mnogo ljudi koristi launch poolove kako bi zarađivalo, možemo reći, airdropove novih tokena koji dolaze na popularne berze, u ovom slučaju na Bybit. Ukoliko imate nekih pitanja, možete napisati dole u komentaru, potrudit ćemo se da vam odgovorimo u najbržem mogućem roku.